Područna jedinica Budva u okviru pojačane kontrole saobraćaja počela je operativnu akciju Motocikl u cilju stvaranja kvalitetnijeg, bezbjednijeg ambijenta i ukupnog stanja u oblasti bezbjednosti saobraćaja. Mi smo se odlučili jednu takvu akciju upravo iz tih razloga. Jedna takva akcija će se izvoditi u narednom periodu do prestanka razloga za to, a to će biti kada da određene rezultate, da se jednostavno uvede red, da se ne krše propisi, da se ne ugrožavaju učesnicu saobraćaju na taj način. Što će podrazumjeti akcija? Znači, svakodnevno u svim smjenama, prvoj, drugoj i trećoj, na stacionirano, znači na posebnim mjestima određenim za to, a i u pokretu. Vršit će se kontrola takvih vozila gdje će se tražiti ispravnost vozača i ispravnost vozila. Zbog činjenice da slijedi period turističke sezone kada se na drumovima očekuje povećan broj motociklista, iz uprave policije planirali su sprovođenje pomenute operativne akcije. Prekršaji koji su karakteristični za motocikliste. Ako vozač ne nosi kacigu u toku vožnje, kazna za taj prekršaj je, piše se novčani nalog, kazna je 30 eura, jedan negativni bod i isključuje se vozilo iz saobraćaja dok vozač ne donese kacigu. Ako je suvozač bez kacige, također se isključuje iz saobraćaja ili neće nastaviti vožnju ili će donijeti kacigu pa nastaviti vožnju. Ako je u pitanju neregistrovano vozilo, isto se isključuje iz saobraćaja. Ako je u pitanju tehnička neispravnost, također. Imamo čestu primjedbu građana, a i sami možete vidjeti da jedan određeni broj tih vozila pravi veliku buku. Vjerojatno da je to fabrički tako urađeno, ali svakako mi ćemo raditi i dodatne preglede, znači vanredne tehničke preglede i takva vozila koja budu pravila veću buku nego što je dozvoljeno. Sigurno ćemo slati na vanredne tehničke preglede i preduzeti mjere da se i to dovede u red. Pojačane mjere kontrole utiču na vozače motocikla da poštuju zakonske propise koji regulišu saobraćaj ove kategorije vozila, što će doprinijeti ukupnoj bezbjednosti svih učesnika u drumskom saobraćaju.